Manifestacija Dani kineskog filma u Republici Srpskoj počela je prikazivanjem filma Tajna Kine, režisera Wanga Ji-sina, čiju okosnicu čine događaji i ličnosti ključni za nastanak savremene Kine. Publika će imati priliku da pogleda filmove novije kineske produkcije, to jeste igranog Operacija Mekong, dokumentarnih Majstori u zabranjenom gradu i Himalaji Put ka vrhu, te animiranog Bijela zmija. Dani kineskog filma u Republici Srpskoj pripremani su bezmalo 4 mjeseca i urađeni su u saradnji sa Kineskim filmskim arhivom i ambasadom Narodne republike Kine u Bosni i Hercegovini. Biće prikazano 5 filmova, svi su dugometražni, 2 igrana, 2 dokumentarna i 1 animirani. Moram da istaknem da su 2 od tih 5 filmova ovogodišnja produkcija i da smo mi praktično među prvim Evropljanima koji će vidjeti te filmove urađeni u visokoj produkciji. Istakao bih 1 animirani film Bijela zmija koji odražava jednu legendu, koji govori u stvari o jednoj legendi i odražava kulturu Kine, a naš cilj je da putem ovakvih manifestacija približimo kulturu te najmnogoljubnije zemlje našim gledaocima i budemo jedan kamen u mostu koji se gradi, u mostu prijateljstva koji se gradi između naših naroda. Ambasador Kine u Bosni i Hercegovini Ji Ping, koji je prisustvovao manifestaciji otvaranja, zahvalio je za gostoprimstvo i istakao da je ovaj događaj veoma značajan i za kineski i za srpski narod. Ovaj film je zasnovan na jednoj istinitoj priči. Ova priča je o kineskoj komunističkoj partiji vremenu kad su se uporno borili protiv japanskih agresora u 40. godinama. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković istakao je da je veoma bitno postojanje republičkih institucija na području grada Istočno Sarajevo, te naglasio saradnju sa Narodnom republikom Kinom, koja je uspostavljena na više nivoa. Ja uvijek ističem važnost institucija Republike Srpske koje se nalaze na našoj regiji, u našem gradu, evo i ovdje na području opštine Pale. U tom pogledu je bitno postojanje Kinoteke Republike Srpske i evo večeras vidimo zašto je to baš tako. Povod večerašnjeg skupa je promocija kineskog filma i evo ja sam u tom dijelu zahvalan direktoru Kinoteke, gospodinu Laloviću, koji je zajedno sa našim kineskim prijateljima nam priredio ovo jako promotivno večer. Nama je značajna saradnja sa Narodnom republikom Kinom. U tom pogledu mogu reći da je vrlo značajno što Filozofski fakultet razvija jako dobru saradnju i što je otvoren i odsjek izučavanja kineskog jezika na našem univerzitetu. Sve to ima podršku grada Istočnog Sarajeva, jer i mi pokušavamo da ostvarimo dodatne kontakte i komunikaciju na raznim društvenim poljima sa Kinom. Podsjeću vas samo da je delegacija grada Istočnog Sarajeva u 2 navrata u 2019. godini boravila u Kini i mi na sve načine pokušavamo da ostvarimo na svim društvenim poljima saradnju s Narodnom republikom Kinom. U tom pogledu, evo, lijepo je da večeras imamo promociju kineskog filma, naročito znajući da su svi Kinezi gledali naš film Walter Brani iz Sarajevo, onda sigurno naša publika zaslužuje da nešto vide i kad je u pitanju kineski film. Manifestaciju Dani kineskog filma u Republici Srpskoj otvorila je pomoćnik ministra prosvjete i kulture Tanja Đaković. Manifestaciju je organizovala Kinoteka Republike Srpske u saradnji sa ambasadom Kine u Bosni i Hercegovini, Kineskim filmskim arhivom, te uz podršku Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske, Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, grada Istočno Sarajevo, opštine Pale i Paljanskog kulturno-sportskog centra. Sve projekcije bit će održane u sali Kulturnog centra u Palama od 19 časova, a ulaz je slobodan.